Dobro vam veče, poštovani gledaoci, u vestima marša za četvrtak 6. novembar. Ja sam Aleksandar Maksimović, a od dešavanja koja se obeležila dan za nama, na početku izdvajamo. Francuski premijer Manuel Valls u dvodnevnoj poseti Beogradu. Do kraja dana predlog dogovora o paušalnom oporezivanju za 2014. za notare nisu prihvatljive dalje izmene zakona koje zahtevaju advokati. Rasim Ljajić očekuje odluku Haškog tribunala o privremenom oslobađanju Vojislava Šešelja za dan dva. Diplomate i zvaničnici u Briselu šokirani zbog ozbiljnih sumnji na korupciju i političke uticaje u istragama Euleksa. Pri kraju izgradnja prve četiri kuće u Valjevu uništene u majskim poplavama. Ovo su vesti marša. Francuski premijer Manuel Valls doputovao je u Beograd, gde se na početku posete sastao sa premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem. Posle svečanog dočeka dvojica premijera imaju tete-a-tete sastanak, nakon kojeg je usledio i francusko-srpski poslovni forum i plenarni sastanak dveju delegacija. Predsednika francuske vlade dočekali su pored srpskog premijera i šef srpske diplomatije Ivica Dačić, kao i drugi ministri u vladi. U srpskoj delegaciji je i gradonačelnik Beograda Siniša Mali. Usledio je sastanak dva premijera. Prijateljski odnosi Srbije i Francuske nikada nisu dovođeni u pitanje, rekao je Vučić na početku sastanka. U petak je planiran i susret sa predsednikom Srbije Tomislavom Nikolićem. Valsa će u Srbiji pratiti predstavnici 35 francuskih firmi koje će danas prisustovati biznis forumu, čiji je cilj jačanje trgovinskih veza dveju zemalja. Na kraju foruma biće potpisano više bilateralnih sporazuma, posebno u oblasti saobraćaja i partnerstva u javnom i privatnom sektoru. U najavi francuska vlada je istakla da je to prva poseta jednog predstavnika francuske vlade demokratskoj Srbiji, zemlji kroz istoriju bliskoj Francuskoj, koja preduzima ambiciozne reforme uprave i modernizacije, istovremeno se trudeći da normalizuje svoje odnose sa susedstvom. Ranije danas premijer Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će Srbija sledeće godine imati rast od oko 1,5%, a da će u 2016. godini moći da računa na najveći rast u Evropi. Rezultati vlade Srbije su opipljivi. Potrebno nam je još godinu i po dana strpljenja, poručuje Vučić. Potrebno nam je godinu i po dana strpljenja da štedimo da bismo smanjili razliku između onoga što smo zaradili i onoga što trošimo, da bismo snizili dug i povećali rast. Uz sve mere koje smo preduzeli sa najavama koje imamo kada su u pitanju Železara i Petrohemija, odgovorno kažem da ćemo već naredne godine imati rast od 1,5%, naveo je Vučić u uvodnom tekstu u posljednjem informatoru Srpske napredne stranke. Vučić je ukazao da bi se Srbija krajem 2016. i početkom 2017. godine suočila sa bankrotstvom, da se ništa nije promenilo. Premijer je ocenio da su rezultati vlade opipljivi i da kao nikad u novijoj političkoj istoriji u Srbiji postoji izražena makroekonomska stabilnost, stabilniji kurs, da su devizne rezerve između 10 i 11 milijardi, da postoji znatan pad inflacije i pad broja nezaposlenih. Advokatska komora Srbije saopštila je da je na današnjem sastanku u Ministarstvu financija dogovoreno da to ministarstvo u toku dana komori dostavi predlog dogovora o paušalnom oporezivanju za 2014. godinu. Beogradski advokati su letos 15 dana štrajkovali tražeći izmenu poreskih rešenja za ovu godinu, kojima je porez advokatima povećan za 40%, a u nekim slučajevima i do 100%. Štrajk je ponovo počeo 10. septembra u Beogradu, a u celoj Srbiji 17. septembra. Pored poreza, advokati traže i izmjene zakona o javnom beležništvu. Na sastanku u Ministarstvu financija u ime vlade Srbije razgovarali su ministri pravde i državni sekretar Ministarstva financija. Advokaturu su predstavljali predsjednik Advokatske komore Srbije Dragoljub Đorđević, njegov zamjenik Zoran Jevtić, predsjednik Advokatske komore Beograda Slobodan Šoškić, kao i advokati Branislav Vulić, Vidoje Matić i Nebojša Avlijaš. Odmah po dobijanju, predlog će biti upućen upravnim odborima advokatskih komora u sastavu Advokatske komore Srbije radi razmatranja i zauzimanja stavova povodom predloga. Nakon toga, upravni odbor Advokatske komore Srbije će doneti odluku o daljim koracima, navodi se u informaciji objavljenoj na sajtu Advokatske komore Srbije. Razgovori o izmjenama kriterijuma za paušalno oporezivanje za 2015. godinu biće nastavljeni u narednom periodu, dodaje se u informaciji. Predsjednik Komore javnih beležnika Miodrag Đukanović kaže da nisu prihvatljive dalje izmjene zakona o javnom beležništvu i o prometu nepokretnosti koje zahtevaju advokati.
U izjavi agenciji Beta Đukanović je rekao da je Komora javnih beležnika podržala aktuelne predložene izmene tih zakona, ocenjujući da je funkcionisanje pravnog sistema u potpunom kapacitetu u interesu građana i da protest advokata u bitnom narušava interes građana i njihova prava. Dalje izmene zakona koje zahtevaju advokati predstavljale bi suštinsku izmenu koncepta javnih beležnika i svodio bi se na overitelje potpisa, što je apsolutno neprihvatljivo i za komoru i za javne beležnike, rekao je Đukanović. Đukanović je dodao da je to samo stav komore na zahteve advokata i da nije bilo nagoveštaja da će se tako nešto desiti. Odgovarajući na optužbe iznete u skupštinskoj raspravi da su javni beležnici jezgro pravosuđa pod kontrolom režima, Đukanović je rekao da je reč o paušalnim ocenama i da ni u jednom komentaru nije dat konkretan primjer da je neki beležnik politički angažovan. Prema njegovim rečima, zakon sprečava javne beležnike da budu članovi organa stranki ili da ih finansiraju. Potpredsjednik vlade i predsjednik Nacionalnog savjeta za saradnju sa Haškim tribunalom Rasim Ljajić izjavio je danas da je vlada, dajući garancije za Vojislava Šešelja, uradila sve što je bilo moguće u datim okolnostima i da očekuje odluku pretresnog veća Haškog tribunala za dan dva. Članovi i simpatizeri Srpske radikalne stranke održali su danas protest ispred Radio Televizije Srbije u znak podrške Vojislavu Šešelju i zatražili od te medijske kuće da češće izveštava o zdravstvenom stanju lidera radikala, kao i njegov bezuslovan povratak u Srbiju. Imali smo u vidu sve aspekte problema i ukazali smo na zabrinutost zbog Šešeljevog zdravstvenog stanja. Ponovili smo odluku iz jula u kojoj smo izrazili spremnost da damo garancije ne samo u ovom, već i u svim ostalim slučajevima kada je reč o našim građanima koji su se dobrovoljno predali Hagu, rekao je Ljajić novinarima u Krupnju. On je ponovio da vlada više od toga nije mogla ništa da uradi i da sada ostaje da se Šešelj složi da prihvata garancije koje je do sada odbijao. Spremnost vlade postoji i sada očekujem odluku pretresnog veća tribunala. Očekujem da ćemo narednih dan dva dobiti konačnu odluku pretresnog veća, rekao je Ljajić. Poslanici Skupštine Srbije raspravljali su danas u načelu o predloženim izmjenama zakona o finansiranju političkih aktivnosti koji predviđa da stranke i partije u buduće dobijaju oko 30% manje sredstava iz budžeta. Izmenama zakona procenat za izdvajanje sredstava političkim strankama umanjuje se sa 0,150 na 0,105%, kao i za finansiranje predizbornih aktivnosti sa 0,1% na 0,07%. Na taj način će linearno svim političkim akterima biti umanjena sredstva u odnosu na sadašnja za više od 30%. Izmenama zakona stranke će u buduće moći da iz budžetskih prihoda kupuju nekretnine. Ideja je bila da i za nas, koji se politikom bavimo na odgovoran način, ne ostanu samo reči, već da budućim generacijama, ukoliko to prihodi i domaćinsko poslovanje omogući, ostavimo i nekretnine u kojima će buduće generacije moći da se edukuju, naveo je šef naprednjaka u parlamentu Zoran Babić. On je dodao da se na taj način daje prostor da političke stranke za svoje funkcionisanje obezbede prostor za buduće generacije i njihovo bolje bavljanje politikom. Šef poslaničkog kluba SDS-a Marko Đurišić rekao je da Srpska napredna stranka iz budžeta dobije više od 49 miliona dinara mesečno, istakavši da za redovan rad stranke te veličine ne treba više od 22 ili 23 miliona. Diplomate i zvaničnici u Briselu šokirani su zbog ozbiljnih sumnji na korupciju i političke uticaje u istragama Euleksa, ali ostaje utisak da su strukture Evropske unije pokušale da sakriju tragove teških prekršaja, piše dnevnik Koha Editore. Tek nakon godinu dana strukture Euleksa na Kosovu i one u Briselu koje nadgledaju ovu misiju obavestili su političke centre Evropske unije o postojanju ozbiljnih sumnji na korupciju u Euleksu. Pored toga što su evropski parlamentarci i diplomati bili šokirani pisanjem Koha Editore o korupciji, još su više razočarani zbog priznanja struktura Evropske unije da to nije ništa novo, ali da ništa nisu preduzeli i obavestili o činjeničnom stanju političke centre, piše Prištinski dnevnik. Ponekad izgleda i komično kad nam kažu da su znali za sve ovo mnogo ranije nego što je pisala Koha Editore. Zašto nam nisu rekli, zašto su čuvali tajnu? To rađa sumnju da su prikrivali tragove, što je poseban skandal sam po sebi, rekao je jedan evropski diplomata. Kako prenosi Koha Editore, najmanje 18 lica iz redova Euleksa su pod istragom. Kaže se da će ove istrage biti brze i dublje, te da neće ostati ni jedan kamen neistresen da bi se otkrila pravda, rekli su zvaničnici Evropske unije, a prenosi Koha Editore. Američka ambasadorka u Prištini Tracy Ann Jacobson oštro je poručila danas kosovskim političarima da prestanu da uništavaju Kosovo i da nađu rješenje za političku krizu. Ona im je u debati u sedištu nevladine organizacije FOLJ u Prištini rekla na albanskom "nemojte da uprskate" i apelovala da se što pre formiraju institucije kako bi se napredovalo u ispunjavanju obaveza koje je Kosovo preuzelo od međunarodne zajednice. Ambasadorka SAD-a na Kosovu kaže da je u tradiciji kosovskih lidera da budu korumpirani.
Poruka koju sam uputila svim liderima mogu da ponovim. Niste smeli da dovedete zemlju do ovog stanja, rekla je Jacobson. Američka ambasadorka je pozvala lidere Kosova da se odazovu na poziv predsjednice Atifete Jahjaga za zajednički sastanak u cilju iznalaženja prihvatljivog rješenja i dodala da ponovni izbori nisu poželjna opcija. Ona je dodala da ne bi bilo dobro ni da se na Kosovo održe novi izbori. Ne vidim izbore kao pravo rješenje jer ne mislim da će promijeniti stanje. Ide zima, sa druge strane ljudi su umorni od ovog stanja i sve će to utjecati da izlaznost bude vrlo slaba. Vjerujem da će novi izbori doneti tesan rezultat koji će odvesti u dalje odugovlačenje procesa formiranja institucija, tako da će nas zateći proljeće u naporima da zajedno formirate vladu, rekla je Jacobson. Jacobson je rekla da odlaganje formiranja novih institucija otvara put ka korupciji. Američki marinac koji je ubio najtraženijeg teroristu na svetu, Osamu Bin Ladena, odlučio je da otkrije svoj identitet. Robert O'Neill je takvu odluku doneo razočaran zbog gubitka zdravstvenog osiguranja i penzije posle ranijeg napuštanja vojne službe u kojoj je proveo 16 godina. Pripadnik odreda mornaričke foke daće veliki intervju za Fox News kasnije ovog mjeseca i tako izaći iz anonimnosti, ali je britanski Daily Mail došao do saznanja da je reč o Robertu O'Neillu, višestruko odlikovanom veteranu koji je vojsku napustio posle 16 godina službe, prenosi Tanjug. Robert O'Neill bio je član čuvenog tima 6 mornaričkih foka koji su 2011. u Pakistanu učestvovali u akciji u kojoj je ubijen vođa terorističke mreže Al-Qaide Osama Bin Laden. Taj američki marinac učestvuje u više od 400 borbenih misija i u karijeri bio odlikovan 52 puta. Deo njegove karijere su i tri misije po kojima su snimljeni filmovi, među kojima i Oscarom nagrađeni kapetan Phillips. O'Neillova odluka da otkrije da je upravo on ubio Bin Ladena izazvala je gnev u sedištu mornaričkih foka, koji su kao i Pentagon najavili tužbu. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg ponovio je u Kabulu da će alijansa nastaviti da podržava afganistanske snage i nakon što se kroz manje od 2 mjeseca okonča borbena misija međunarodne koalicije u toj zemlji. Stoltenberg je tokom posete afganistanskom vojnom kampu blizu Kabula pohvalio delovanje afganistanskih snaga, saopštio NATO, a prenosi Beta. Uprkos izazovima i žrtvama, afganistanske snage bezbednosti su se pokazale efikasnim. Ovdje sam da ponovim privrženost NATO-a našim zajedničkim naporima za mir i bezbednost, ističe Stoltenberg. Posle okončanja borbene misije međunarodnih snaga u Afganistanu, predviđene za kraj decembra, NATO će biti prisutan u toj zemlji 2015. godine sa novom smanjenom misijom, ali će pružati pomoć i obuku kroz program Odlučna podrška. Prema sporazumu o zadržavanju stranih trupa u Afganistanu 2015. potpisanom u septembru, 12.500 stranih vojnika, od kojih 9.800 Amerikanaca, treba da ostanu u okviru te misije. U nastavku vesti pogledajte i ove teme. Veće Valjeva dalo saglasnost o upotrebi sredstava za sanaciju klizišta. U osnovnoj školi da Purić u vežba vatrogasaca. Narednog utorka u Centru za kulturu je u čast Ave Justina. Otogas, ugradnja autogasa, priprema za atest i atestiranje. Autocentar Buca na Šabačkom putu, jedini u regionu sa najvećom ponudom dostavnih i kombi vozila koja su regularna, ispravna i povoljna. Samo za vas su tu Peugeot, Iveco, Fiat i mnogi drugi svetski proizvođači vozila i sve to samo u Autocentru Buca na Šabačkom putu. 064 23 28 571 i 014 287 400. Atelje Štrikeraj MN ručno radi unikatne odevne predmete ženske, muške i dečije. Od svih vrsta vune, konca i lamea. Radi i po narudžbini uz povoljne cene i uslove plaćanja. Za više informacija pozovite 064 28 39 360 i 063 85 55 531.
2 Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina iz pocača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Novo u Valjevu, torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Otogas. Ugradnja autogasa. Priprema za atest i atestiranje. Sve kuće koje su u Valjevu i okolini oštećene u majskim poplavama grade se iz donacija. U pitanju je gradnja tipskih kuća, a kako bi bilo ispunjeno obećanje nadležnih da će do zime svi sugrađani dobiti nove objekte, ubrzane su tenderske procedure za izbor izvođača radova i skraćeni rokovi gradnje. Izgradnja prve 4 kuće u Valjevu porodicama koje su svoj dom izgubile u majskim poplavama privodi se kraju, a radi se o kućama koje se grade iz donacija Ujedinjenih Arapskih Emirata. Na izgradnju čeka još 15 kuća koje bi trebalo da finansiraju Ujedinjene nacije i 10 koje će se graditi iz sredstava Nemačke humanitarne organizacije ASB. Stambeni objekti površine od 60, 80 i 100 kvadrata biće završeni do početka decembra meseca, nakon čega će se i prve porodice useliti u novosagrađene objekte. Sada su radovi na tri kuće završeni radovima, znači to je fasada, malterisanje, konstrukcija je završena i ostaje još jedan objekat samo gde se radi krovna konstrukcija. Prema podacima Gradske uprave Valjevo, 29 objekata je ispunilo zakonske uslove za izgradnju, a 200 objekata za sanaciju. U Gradskoj upravi Valjevo potvrdili su informaciju da je bilo zloupotreba prilikom dodele sredstava za obnovu i izgradnju kuća, a svi predmeti predati su istražnim organima. Papirološki je sve u redu i rešenja su izdata na osnovu tih papira. Međutim, što se tiče faktičkog stanja koje je posle istragom ustanovljavano na terenu, po nalogu Kancelarije i Vlade Srbije se ustanovilo da ti ljudi ne ispunjavaju sve te uslove koji su navedeni u rešenju. Lokalna samouprava je za sve objekte obezbedila infrastrukturu i potrebne dozvole. Tenderi koje su donatori raspisali sprovode se po ubrzanom postupku i rok za gradnju skraćen je na 45 dana, pa se očekuje da uskoro krene izgradnja kuće na području Rebelja, Vujnovače, Tubravića i Stanine reke. Nadležni kažu da će do zime, odnosno do 15. decembra, sve kuće biti završene, a do tada porodice će i dalje živjeti u pomoćnim objektima ili kod rodbine i prijatelja. Sanja Dovečer, N1 Valjevo. Članovi gradskog veća dali su saglasnost na današnjoj sednici da se sredstva prikupljena na namjenskim računima grada upotrebe za sanaciju klizišta. Članovi gradskog veća na današnjoj sednici utvrdili su predlog zaključka o načinu korišćenja sredstava donacije koja se nalaze na posebnim namenskim računima grada Valjeva. Sredstva u iznosu od 4,2 miliona dinara na dinarskom računu i 13.000 evra na deviznom računu opredeljena su javnom preduzeću Direkcija za urbanizam, građevinsko zemljište, puteve i izgradnju Valjeva,
Direkcija će biti u obavezi da ova sredstva upotrebi za sanaciju klizišta po prioritetima utvrđenih programom. Na osnovu ovog predloga vezanog za korišćenje sredstava i donacija, jasno se može vidjeti da klizišta u Valjevu su jedan od, pored mostova, sigurno jedan od najvećih problema koji su ostali za sljedeću godinu. Ukupno na spisku se nalazi 24 klizišta, međutim, ono što je vrlo bitno istaći, to je da mi kao direkcija sada imamo spisak od 44 klizišta, ali ovi 20 dodatnih klizišta nisu nastali samo usled poplava, nego imaju već neki duži vremenski period, nekih par godina kako postoje. Što se tiče samog određivanja prioriteta i načina koji su ova sredstva opredeljena, mi smo gledali da listu prioriteta sanacije klizišta napravimo po broju kuća koje branimo i značaju saobraćajnica na koje ta klizišta mogu da utiču. Veliki je problem, kažem, klizišta. Ostaje nam iznos i ovi klizišta koji su od poplave, čiji su uzrok poplave, je negde 38 milijuna dinara. Još oni 20 dodatni koštaju 40 milijuna. Mi smo razmatrali ovu mogućnost korišćenja ovih sredstava samo na dva aspekta, klizišta ili mostovi. S obzirom da se ovih pet velikih mostova koje treba da uradimo, cena svih tih mostova je preko 8 milijuna dinara, ostala je najbolja varijanta da se ova sredstva iskoriste za klizišta, a mostovi da vidimo šta ćemo sa njima, na koji način ćemo ih izgraditi. Uglavnom, kažem, spisak je pravljen po tom prioritetu, broj kuća, vrednost objekata koje branimo i ono što je vrlo, vrlo bitno, klizišta u gradu su mnogo finansijski značajnije uraditi što pre. Jer ukoliko ih ne uradimo, imat ćemo probleme koji se mogu implicirati kasnije, koji će sigurno biti sredstva koja treba utrošiti da bi se to saniralo, će biti mnogo veća nego sanacija samog klizišta. Članovi gradskog veća utvrdili su danas i predlog odluke o davanju u zakup poslovnog prostora, odnosno proizvodne hale koja se nalazi u industrijskoj zoni grada Valjeva, samostalnoj zanatskoj radnji Simil, kao i predlog rešenja o davanju saglasnosti na pravilnik o izmenama i dopunama pravilnika o unutrašnjem uređenju i sistematizaciji radnih mesta gradske uprave za lokalni razvoj, privredu, urbanizam i komunalne poslove grada Valjeva, u okviru koje će se formirati odeljenje za vanredne situacije. Na povodom 7. novembra, Dana zaštite od požara i vatrogasno-spasilačkih jedinica Republike Srbije, u osnovnoj školi Nada Purić u Valjevu održana je trening vežba evakuacija škole u slučaju poplava, požara i zemljotresa. Organizator trening vežbe je osnovna škola Nada Purić Valjevu u saradnji sa Odeljenjem za vanredne situacije u Valjevu. Vežba evakuacije škole u slučaju poplava, požara i zemljotresa održana je u osnovnoj školi Nada Purić. Treningu su prisustovali svi đaci prve smene sa učiteljima i pomoćnim osobljem. Pa eto, uplašio nas ovaj maj katastrofalan, pa smo se u obrazovnom sistemu vratili nečemu što smo možda kao prosvetni radnici zaboravili, kao što je broj vatrogasne službe ili broj centra za uzbunjivanje. I možda zaboravili da učenicima kažemo nešto i naučimo ih što je od životne važnosti, kako bez panike napustiti neki objekat, u ovom slučaju školu, kako se ponašati kad je opasnost negde tu, blizu. Vežbi su prethodile i radionice kako bi se deca upoznala sa osnovnim pravilima evakuacije. To se pokazalo kao dragoceno iskustvo jer su deca ozbiljno shvatila trening i vrlo brzo napustila školu. Vatrogasna ekipa je pregledala prostorije i kada je utvrđeno da je objekat prazan, deca su obaveštena da mogu da se vrate na nastavu. Pripadnici vatrogasno-spasilačkog bataljona se priključuju evakuaciji, vrše pregled prostorija svih u kojima borave deca, da slučajno neko dete nije bilo u toaletu ili negde na drugom mestu, da u slučaju nije ostalo. Ovakve trening vežbe osnovna škola Nada Purić zadnji put je radila u saradnji sa vatrogasnom službom 2002. godine. A utorak 11. novembra u 18. sati u Centru za kulturu biće organizovana svečana akademija u čast Ave Justina. Organizator je zadužbina Svetog oca Justina, a s blagoslovom njegovog preosveštenstva episkopa Valjevskog gospodina Milutina. Ova akademija se održava sa blagoslovom njegovog preosveštenstva episkopa Valjevskog gospodina Milutina i organizuje zadužbina Svetog oca Justina Ćelijskog i nazvana je Svetojustinovska akademija. Ona će se održati 11. novembra u 18 časova u sali velikoj sali Centra za kulturu i učešće u akademiji će uzeti
mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski gospodin Porfirije Perić, koji će besediti o svetom Avi Justinu Popoviću. Dalje će učešće uzeti deči hor Crkve pokora Preste Bogorodice Hadži Ruvim, koji će pevati tropar svetom Justinu i zajedno sa jednom vokalno-instrumentalnom grupom Lirom Poetikom otpevaće pesmu pod nazivom Stup ćelijski posvećenom svetom Justinu i ćelijskoj obitelji. Dalje gost će biti i učesnik, naravno, naš proslavljeni umetnik Bora Dugić. Bogoslovi, studenti Bogoslovskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, koji će pevati izvorne pesme, izvorne stare srpske pesme, a zajedno posle njih će nastupati kulturno-umetničko društvo Đerdan iz Valjeva, koje će odigrati jedan splet igara iz Valjevskog kraja, gde će predstaviti ne samo igre iz Valjevskog kraja, već i samu nošnju koja je obeležila ceo jedan period u našem kraju. Tako da ideja da mladi ljudi čine ovu akademiju, đakon Slobodan Aleksić će posle reći detaljno ko su učesnici ove akademije. Znači, to su iz Valjeva, što su mladi ljudi iz Beograda, iz raznih krajeva Srbije, tako da blagoslovom njegovo presveštenstvo episkopa Valjevskog gospodina Milutina je organizovana sama ta svečanost prilikom prenosa moštiju, tako isto i ova akademija. Studenti pravnog fakulteta čitaće besede svetog Ave Justina, a na kraju će đaci Valjevske gimnazije čitati delove pisanja svetog Ave Justina, dok će veče završiti blagoslovom i poukom episkopa Valjevskog gospodina Milutina. Rukometni savez Srbije u narednom periodu kao prioritetne ciljeve zacrtao je plasman muške i ženske selekcije na olimpijske igre 2016. godine. Fudbaleri Partizana večeras gostuju Bešiktašu. Vaterpolisti Radničkog ostvarili su pobedu u petom kolu Triglav lige, dok je Crvena zvezda poražena. Dik Advokat saopštio je spisak fudbalera za utakmicu sa Danskom. Predsjednik Rukometnog saveza Srbije Velimir Marjanović izjavio je danas da savez postave visoke kriterijume za naredni period, plasman obe selekcije na olimpijske igre u Rio de Janeiro 2016. godine. Put do najveće smotre svetskog sporta neće biti lak, pogotovo za mušku selekciju, koja će mjesto u Riju morati da izbori na šampionatu Evrope u Poljskoj, gdje je potrebno da se plasira kroz kvalifikacije, dok će ženski tim olimpijsku vizu tražiti na prvenstvu sveta u Danskoj, sa već overenim mjestom na tom turniru, zahvaljujući srebrnoj medalji na prethodnom turniru u Beogradu. Fudbaleri Partizana danas u Istanbulu igraju protiv domaćeg Bešiktaša utakmicu četvrtog kola Lige Evrope, a trener Marko Nikolić nada se da njegov tim može da pruži dobru partiju i napravi iznenađenje. Ovo je još jedna izvanredna prilika za igrače Partizana da provere mogućnosti u ozbiljnom takmičenju. Snagu i kvalitet Bešiktaša smo osjetili u Beogradu utakmicom u Istanbulu, stičemo dragoceno iskustvo jer smo outsideri, ali nadam se da ćemo se prikazati u mnogo boljem svetlu nego u prvom meču, rekao je Nikolić pred važan ispit crno-belih. Utakmica četvrtog kola C grupe Lige Evrope između Bešiktaša i Partizana igra se večeras u Istanbulu od 19 sati. Vaterpolisti Radničkog zabeležili su pobedu dok je Crvena zvezda poražena u utakmici petog kola regionalne Triglav lige. Radnički je kod kuće u Kragujevcu u okviru A grupe rutinski slavio protiv Mariborskog Branika rezultatom 19:4 i zadržao maksimalni učinak, dok je Crvena zvezda u B grupi na gostovanju u Dubrovniku izgubila od domaćeg Juga sa 12:7. Selektor fudbalske reprezentacije Srbije Dik Advokat objavio je danas spisak igrača za utakmicu sa Danskom u kvalifikacijama za prvenstvo Evrope i prijateljski meč sa Grčkom, a na spisku se nalaze povratnik Milan Biševac, ali i povređeni zamenik kapitena Aleksandar Kolarov. Pripreme za predstojeća dva meča počinju u ponedeljak 10. novembra u Sportskom centru Fudbalskog saveza u Staroj Pazovi. I kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana, saznajmo u prognozi vremena. U Srbiji u petak umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo, samo južnima, uveče i u centralnim predelima ponegde sa slabom kišom.
Minimalna temperatura kretaće se od 10 do 14, maksimalna dnevna od 16 do 22 stepena. U subotu umereno do potpuno oblačno i malo svežije sa kišom i pljuskovima, a u zapadnim i severozapadnim predelima očekuje se i veća količina padavina. U nedelju se još tokom jutra ponegde očekuje slaba kiša, tokom dana razvedravanje. Početkom sljedeće sedmice jutro će biti vedro u kotlinama i dolinama sa maglom, tokom dana sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Maksimalna temperatura ponegde i preko 20 stepeni Celzijusa. Podsjetimo se još jednom koji događaji su obeležili dan za nama. Francuski premijer Manuel Valls u dvodnevnoj posjeti Beogradu. Do kraja dana predlog dogovora o paušalnom oporezivanju za 2014. godinu za notare nisu prihvatljive dalje izmjene zakona koje zahtevaju advokati. Rasim Ljajić očekuje odluku Haškog tribunala o privremenom oslobađanju Vojislava Šešelja za dan dva. Diplomate i zvaničnici u Briselu šokirani zbog ozbiljnih sumnji na korupciju i političke uticaje u istragama Euleksa. Pri kraju izgradnja prve četiri kuće u Valjevu uništene u majskim poplavama. Već je dalo saglasnost o upotrebi sredstava za sanaciju klizišta. Fudbaleri Partizana večeras gostuju Bešiktašu. Srbiji u petak potpuno oblačno, uglavnom suvo, samo južno, a uveče i u centralnim ponegde sa slabom kišom. Poštovani gledalci, pratili ste prvu informativnu emisiju televizije Marš za četvrtak 6. novembar. Hvala što ste pratili i ove vesti. Svakako, ostanite uz naš program. Prijatno večer.